A imamo i drugu pohvalnu vrstu zavisti. A to je zavist koja se tiče natjecanja u dobru. Kako došlo u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nema zavisti osim u dvije stvari, osim dvojici ljudi. Čovjek kome je uzvišeni Allah dao Kur'an, znači podučio ga Kur'anu i on uči Kur'an i ujutro i na večer. Stalno je sa Kur'anom. I čovjek kome je uzvišeni Allah dao imetak i on ga troši na njegovom putu. Misli se da zavidi u pogledu ovoga i svega što je slično šta. Jer ovdje nije spomenuta recimo nauka. Čovjek može popijeti toga da i on želi da ima to isto, ali ne želi da ta blagodat, je li tako, bude otuđena od čovjeka koji je ima. Pa je ova vrsta zavisti pohvalna vrsta zavisti, koja zove ribta u arapskom jeziku, ribta. I na osnovu ovoga hadisa imam Buharija naslovio, kaže, zavist u pogledu znanja i mudrosti. Misli se na ribtu, je li tako, ta dozvoljena vrsta zavisti. Kada je riječ o dunjaluku, ona je mubah. A kada je riječ o ahiretu, ona je pohvalna. Znači, čovjek ima nešto dunjalučko lijepo. Ima lijepo auto. I ti poželiš da i ti imaš isto auto kao i on. Ali ti nije nimalo krivo što on ima to auto, ni to osjećaš tegobu svojim prsima, naprotiv, drago ti, ali volio da i ti imaš. To ti je muba, to možeš poželiti, to nije problem. Ali kad se tiče nekakve ahiretske vrijednosti, jel u redu? Poput onoga ko lijepo uči Kur'an, kažeš, kada bi ja znao ovako lijepo učiti Kur'an i da i ja ljude predvodim na teraviji i da uzmem nagradu za to. To je mubah, to je pohvalno. To je mustahab i to je pohvalno. Pa je to veća dereža šta od ove? Prve, ona je dunjalučka, ali je opet šta? Dozvoljena, nije zabranjena. Nije zabranjena. S tim da čovjek znači ne želi da drugi bude lišen te blagodati koju mu je uzvišeni Allah azze hođele dao.